A nakon što je 17. oktobra došlo do samozapaljenja odložnog otpada na deponi Potočari u Huskićima, rudnik Reka je odmah intervenisao kod Federalne inspekcije za zaštitu okoliša, a potom Federalna inspekcija 24. oktobra izlazi na teren. Inspekcijskim nadzorom, kako saznajemo, utvrđeno je da prošlogodišnji propisani zahtjevi nisu ispunjeni, te da je izdat nalog za zatvaranje deponije. Sve učestali požar na deponiji je dugogodišnji problem, te je neophodno izvršiti njenu sanaciju, što je zapravo jedan od uslova da do zatvaranja deponije ne dođe, istakao je Nehrudin Osmić, direktor javnog preduzeća Rad Lukavac. Trenutno je stanje na deponiji zadovoljavajuće jer smo mi sve poslove oko prekrivanja odloženog otpada završili i nema više ni požara. Međutim, inspektor je napravio dva zapisnika. Jedan zapisnik se odnosi na neizvršavanje rješenja od marta mjeseca 2018. godine od strane javno preduzeća Rad Lukavac, sa kojim praktično javno preduzeće Rad Lukavac nema nikakve veze. U tom rješenju se navodi da smo mi dužni obezbijediti ogradu oko lokaliteta deponije u dužini od oko 1500 metara, za što opština Lukavac ima planirana sredstva na računu i u nekoliko navrata mi smo tražili od opštine Lukavac da poduzme mjere oko ograđivanja deponije, jer je to bila prva tačka koju mi moramo zadovoljiti. Oni su nam kazali da nemaju urednu dokumentaciju sa rudnicima Kreka i da ne mogu oni završiti taj posao, da trebaju da raspišu tender, da bi na kraju ispostavilo se to trajalo nekoliko godina i sve od 2008. godine do dan danas neki poslovi koji nisu urađeni, zajedno inspektor je uviđajem na terenu utvrdio da i te poslove još treba uraditi, to jest da se mora uraditi sanacija lokalne deponije. Rješenje za zatvaranje deponije u javnom preduzeću Rad očekuju svakodnevno. Ukoliko se ne pristupi njenoj sanaciji, općinu Lukavac i njene građane očekuje još jedna sanitarna katastrofa. Ono što mene zabrinjava kao direktora javnog preduzeća Rad Lukavac jest da sve ove poslove, znači saglasnost rudnika Krijeka Tuzla za lokaciju deponije, urbanističku i građevinsku dozvolu, saglasnost za deponiju, okolinsku dozvolu za deponiju i ostalu prateću dokumentaciju koja je potrebna za izgradnju deponije, a sve u skladu sa pravilnikom sadržaja plana prilagođavanja upravljanja otpadom za postojeća postrojenja za tretman i odlaganje otpada, zatim rješavanje svih imovinsko-pravnih odnosa na području lokaliteta deponije. Opština mislim da neće završiti u zadatom roku, obzirom da je inspektor kazao da će nam dati rok 90 dana i da će zatvoriti 91. dan, da će zatvoriti deponiju. Šta nas sleduje ako se deponija zatvori, ako dođe do zatvaranja deponije? Mislim da će to biti nešto najgore što može zadesiti opštinu Lukavac, jer voziti smeće u Bijeljinu ili u Doboj na ove njihove ekodeponije je daleko veći trošak nego ono što je opština trebala svake godine ulaga da bi se ti poslovi uradili. Međutim, opština Lukavac od 2008. godine do danas, od kako sam ja direktor, nije uložila niti jednu jedinu marku u lokalitet deponije. Sve poslove oko sanacija deponija, kad je dolazilo do samozapaljenja, nasipanja puta i tako dalje, sve je radilo javno preduzeće Rad Lukavac o trošku preduzeća. Znači, mora se pristupiti poslu ukoliko želimo da odvratimo na neki način inspektora da nam zabrani odlaganje na tu deponiju. Najgore što se može desiti je izdavanje rješenja, a inspektor je kazao da će nam zabraniti odlaganje otpada na 90 dana, a to je najgore ono što može zadesiti opštinu Lukavac. Općina Lukavac, kako nam je rekao Edin Hamzić, pomoćnik općinskog načelnika već dugi niz godina, poštujući sve zakonske i podzakonske akte, vodi aktivnosti na sanaciji deponije Potočari. Nama je sam zakon koji tretira oblast komunalnog otpada kazao da smo mi obavezni da ovu aktivnost vodimo i da je okončamo. S tim u vezi, mi smo prvo dobili takozvani plan prilagođavanja. Ta aktivnost je, vjerovali ili ne, trajala nekoliko godina. Zahtjev koji je upućen Federalnom ministarstvu okoliša i turizma je negdje oko 2,5 godine bio tamo, nije se rešavalo, mi smo insistirali na tom i nakon što smo dobili plan prilagođavanja,
pokrenuli smo aktivnosti za realizaciju, da kažem, ovog samog projekta. U prvoj fazi, kako je to samo bitno i važno kazati, jeste izrada takozvane investiciono-tehničke dokumentacije. To je dokumentacija koja u ključnim svojim elementima sadrži između ostalog dvije najvažnije stvari, to je elaborat zaštite okoliša i idejni projekat sanacije zatvaranja deponije. Obzirom na probleme vezano za zakon o javnim nabavkama, na ovako, da kažemo, kompleksne procedure, mi smo, vjerovali ili ne, više puta morali, znači, provoditi ispočetka ove procedure, tako da smo tek nakon dvije godine okončali ovu aktivnost. Zašto nam je bila potrebna investiciono-tehnička dokumentacija? Kako bi mogli pokrenuti postupak pribavljanja okolinske dozvole? Pomenuti zahtjev podnesen je u avgustu 2015. a pravosnažna je postala u mjesecu julu 2017. godine, te na taj način stvoren uslov za urbanističku saglasnost, a sam proces za izdavanje iste je još uvijek u toku. Naime, prilikom izdavanja okolinske dozvole, iako je kompletna površina, znači da kažemo, vezana za samo tijelo deponije, da kažemo, obuhvaćena, došlo je do ispuštanja određenih katastarskih čestica, tako da je služba za urbanizam po službenoj dužnosti morala, znači, izmijeniti sad i vodnu saglasnost i podnijeti zahtjev Institutu za hemijsko inženjerstvo Sarajevo da u svom elaboratu promijeni, znači, jednu stranicu i podnesen je zahtjev Ministarstva okoliša da se izmijeni, znači, taj jedan član kompletne okolinske dozvole i vjerujte, evo, znači, negdje 9 mjeseci punih mi nemamo nikakvog odgovora od strane ovog ministarstva. Mi smo i mnogo puta pozivali, išli smo u ministarstvo, ponovo smo morali podnositi zahtjev i evo mi očekujemo ovih dana da dobijemo, znači, da pribavimo tu izmjenu okolinske dozvole na osnovu kojeg će se izdati urbanička saglasnost. Urbanička saglasnost u ovom slučaju jeste, znači, ključ koji će otvoriti vrata za, da kažemo, bolji put rješavanja ovog pitanja. Općina Lukavac raspolaže određenim sredstvima koja će biti usmjerena na uređenje i sanaciju kako deponije, tako i prilaznog puta. Općina Lukavac raspolaže određenim sredstvima, znači, dostatnim da prvu stvar koju je naložila, znači, inspektorica, da ogradi tijelo deponije. Mi, znači, već 15 mjeseci čekamo da stvorimo uslove koji su zakonom definisani da bi mogli pokrenuti postupak javne nabavke, odnosno da bi mogli ograditi tijelo deponije. Međuvremeno održan je jedan sastanak u kabinetu općinskog načelnika i mi smo dogovorili određene aktivnosti sa JPRAD gdje ćemo iz budžeta općine Lukavac izdvojiti određena sredstva za sanaciju puta, za uređenje okoliša tog puta, naime, dosta ima, da kažemo, otpada odloženo nelegalno i za još jednu vrlo važnu stvar, znači, jeste za ugradnju sondi u tijelo odlagališta kako ne bi došlo do pojave požara. Prema riječima Hamzića, neophodno je pokrenuti značajnije aktivnosti na rješavanju ovoga problema koji je pored zraka i vodosnadbijevanja jedan od najvažnijih projekata ne samo za grad, već cijelu općinu Lukavac.